Pratite vesti za ponedeljak 31. januar. Zavod za javno zdravlje Sremska Mitrovica ocenjuje epidemiološke situacije u Sremu kao nepovoljnu. Među novoobolelima dominira radno aktivno stanovništvo, a najveći broj čine osobe uzrasta od 20 do 59 godina. Nakon slobodnog vikenda od danas su u klupama učenici. Tim za škole doneo je odluku da učenici od 1. do 4. razreda osnovnih škola nastavu pohađaju neposredno. Školarci od 5. do 8. razreda obrazovno-vaspitni rad pratiće po kombinovanom modelu i ići u školu dan za danom, podeljeni u dve grupe. Za učenike srednjih škola nastava će se održavati takođe prema kombinovanom modelu. Od sutra u Evropskoj uniji počinje da se primenjuje pravilo kojim se digitalni COVID sertifikati o vakcinaciji prihvataju u periodu od 270 dana od kompletiranja primarne vakcinacije. Konkretno, to znači da će se u slučaju putovanja u zemlje Evropske unije, ali i unutar unije, koristiti sertifikati o vakcinaciji ne stariji od 9 meseci od primanja pune primarne vakcinacije protiv COVID-a, koja u zavisnosti od tipa može imati jednu ili dve doze. Ministar finansija Siniša Mali rekao je da se za pomoć države od 100 evra prijavilo ukupno 1.019.796 mladih kojima će taj novac biti isplaćen od sutra u sredu i u četvrtak. Rekao je da će sutra oko 300.000 mladih dobiti novac, u sredu 350.000 njih, a preostali u četvrtak da ne bi bilo velikog pritiska na banke i trezor. Podsjetio je da će 10. februara svim penzionerima biti isplaćena pomoć od 20.000 dinara. Istakao je da je u poslednje dve godine isplaćeno 8,7 milijardi evra kao pomoć građanima i privredi. Privrednici mogu još danas da se prijave za subvencije za nabavku novih fiskalnih uređaja za novi sistem fiskalizacije, a pomoćnik sektora za informaciono-komunikacione tehnologije u Poreskoj upravi Dragoslav Glišević kaže da će građani putem QR koda moći da provere legalnost svakog računa. Građani će moći mobilnim telefonom da skeniraju QR kod na računu i njegovim učitavanjem provere da li je legalan. Da bi se prijavili za subvencije, poreski obveznici najpre treba da prijave podatke o lokacijama prodajnih objekata putem portala Poreske uprave e-porezi. U Srbiji zbog korišćenja duvana godišnje prevremeno umre 15.000 ljudi. Ove godine, 31. januar, Nacionalni dan bez duvana u Srbiji, obeležava se pod sloganom 365 dana bez duvana. Pored ukazivanja na štetne efekte upotrebe duvana i duvanskih proizvoda i izloženosti duvanskom dimu, posebno se naglašava značaj prestanka pušenja, što je i tema ovogodišnje kampanje. U Srbiji je upotreba duvana već dugi niz godina jedan od najzastupljenijih faktora rizika po zdravlje, što potvrđuju i rezultati istraživanja iz 2019. godine. Košarkaši Dunava i Starih Banovaca su nakon tronedeljne pauze zbog aktuelne situacije sa koronavirusom i velikim brojem pozitivnih igrača nastavili takmičenje u Admiral Bet Košarkaškoj ligi Srbije pobedom nad Metalcem iz Valjeva 84-74, iako prvo poluvreme nije predviđalo takav ishod. U narednom kolu popularni Alasi gostuju ekipi Slodesa u Beogradu. Rukometašice Mladosti su na prvoj takmičarskoj utakmici ove kalendarske godine zabeležile i prvu pobedu. U okviru predkola Kupa Srbije u Blacu je savladana ekipa Topličanina iz Prokuplja sa 36-42. Igračica utakmice je Dunja Orlović sa 7 pogodaka. Na golu debitovala je Nataša Savko. Svojim bravurama najavila je i povratak u srpski ženski rukomet. Novi trener Slavko Krnjajac nije krio zadovoljstvo igrom, zalaganjem, ali i rezultatom utakmice.
Vreme sutra pretežno oblačno i hladnije, na severu sa mešovitim padavinama, u ostalim krajevima sa snegom. U nižim predelima formiranje, a u planinskim povećanje visine snežnog pokrivača. Vetar umereni jak, severni i severozapadni. Jutarnja temperatura od minus 4 do 1, najviša dnevna od 1 do 5 stepeni. Slično vreme očekuje nas i u sredu i četvrtak. Hvala vam što ste pratili vesti. Ostanite i dalje uz naš program. Prijatno!